Sigurni smo kako nam pravi test ovog automobila ne bi uspio, jer vožnja Maranellom i Modenom otkriva toliko sjećanja i uspomena. Sve je počelo ulicom Nuvolari, gdje smo demonstratoru spomenuli Tacija. Njegov osmijeh na licu otkrio je da više nije bitno vozimo li po propisima ili ne. Razgovor je krenuo, sjećanja su navirala. Rekao nam je kako je Nuvolari od strane Ferdinanda Porschea proglašen najboljim vozačem u prošlosti, sadašnjosti i budućnosti. Rečenica za povijest. Nas su pak zanimali i performanse Kalifornije, ali emocije su bile toliko izražene da test više nije imao smisla. Za mene, Gilles Villeneuve je najbolji, rekao je naš demonstrator. Mali Kanađanin imao je posebno mjesto u srcu Commando Torea, a za njega su vozili ipak najveći. Nije teško zaključiti zašto je Gilles bio najdraži u društvu i Nuvolarija, Fangia, Ascarija, von Tripsa, Phil Hilla, Sartisa, Bandinija, Andretija, Laude, Schectera i mnogih drugih. Villeneuve je jedan od zadnjih u povijesti koji ima potez više. Nešto što ovih dana više ne postoji u Formuli 1. Bio samo na tri kotača ili se bolid raspadao. Gilles je nastavljao tutnjati sve dok nije bilo nikakve nade da će se motor pokrenuti. Njegov dvoboj u Dijonu sa Arnoutom je najveći dvoboj u povijesti Formule 1. Uz ogromnu pomoć Renea, to je mogao samo Gilles. Tijekom prolaska pokraj Ferrarijeve tvornice spomenuli smo Vittoria Jana. Razgovor je krenuo žešće nego prije. Slušali smo kako je Vittorio bio prvi Ferrarijev dizajner, prvi čovjek do Enca u poslu i prijateljstvu. Zajedno su stvarali korporaciju, a nakon što je saznao da boluje od raka, 1965. godine izvršio je samoubojstvo. Enzo je tada naredio inženjerima da upale sve raspoložive motore u tvornici i daju gas do kraja. Ferrari je izvana snažna tvrtka, ali duboko u sebi polikla na boli, nesrećama i gubicima. Sam Enzo je nekoliko puta izjavio kako bi odustao od svog sna kada bi mogao vratiti sve te dečke. U crvenim bolidima, samo u Formuli 1, poginuli su Tarnacco, Castellotti, Musso, Collins, von Trips, Bandini i Gilles. Naravno, Enzo nije pravio previše razlike i kad su poginuli Rodriguez, Schleser, Rindt, Cifer, Sever, Donahue, Peterson i mnogi drugi u drugim bolidima. Mislili smo da će ovo biti samo obična vožnja, no shvatili smo da niti jedan narod ne voli utrke više od Talijana. Niti jedan narod o svojim prethodnicima ne priča s toliko emocija, s toliko sjećanja i ljubavi. Ferrari je uistinu više od tvornice automobila.